Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Službe za borbu protiv organizovanog kriminala u saradnji sa tužilaštvom uhapsili su četvoročlanu organizovanu kriminalnu grupu iz Beograda zbog sumnje da su falsifikovali novac. Oni se terete da su od 2019. godine izrađivali i stavljali u opticaj falsifikovane novčanice u apoenima od 100 američkih dolara. Policija je prilikom pretresa stanova osumnjičenih pronašla više od 20.560 falsifikovanih novčanica ukupne vrednosti od preko 2 miliona i 50 hiljada američkih dolara. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu za organizovani kriminal.